U današnjem video radu analiziram pravce daljeg unapređenja hibridnog sistema bliske protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1 koji se nalazi i u jedinicama Vojske Srbije. Naime, ruska vojna industrija nastavlja serijsku proizvodnju protivvazduhoplovnih raketnih i topovskih sistema Pancir S1, a ruske jedinice redovno dobijaju nove serije ovog složenog borbenog sistema, kao i municiju za ovaj sistem PVO. Istovremeno sa proizvodnjom i njihovim slanjem na borbenu upotrebu, ovi se sistemi PVO modernizuju na osnovu iskustava njihove posade u borbenim dejstvima. Iskustvo borbene upotrebe tokom specijalne operacije otvara nove mogućnosti za poboljšanje ovakvih složenih borbenih sistema i poboljšanje njegovih glavnih taktičko-tehničkih karakteristika. Proizvodnju raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane 96K6 Pancir S1 vrši konstruktorski biro KBP iz Tule, odnosno Instrument Design Biro, koji je deo holdinga industrije visoke preciznosti državne korporacije Rostek. Svake godine KBP iz Tule proizvodi i prenosi nekoliko serija ovih borbenih sistema PVO u oružane snage Rusije, a poslednjih godina stopa njihove proizvodnje značajno porasla usled potrebe za dopunjavanjem jedinica ovim sistemima zbog nadoknadživanja gubitaka i povećanja njihove brojnosti u trupi. 1. oktobra preslužba industrije visoke preciznosti najavila je slanje novih sistema PVO, odnosno još jedne serije u jedinice na frontu. KBP iz Tule je proizveo i isporučio nove raketne sisteme protivvazduhoplovne odbrane pre roka iz ugovora sa Ministarstvom odbrane Rusije. Zanimljivo je da je prethodna serija sistema PVO Pancir S1 takođe otišla u trupe pre roka navedenog za isporuku u ugovoru. Proizvodni holding napominje da su napravljena neka poboljšanja u projektu osnovne verzije Pancir S1. Njihov cilj je bio da povećaju efikasnost pogađanja malogabaritnih ciljeva u vazduhu, kao što su bespilotne letelice, artiljerijske granate i rakete. Modifikovani raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1 sa poboljšanim karakteristikama već su prisutni u borbenoj zoni. Njihova borbena upotreba pokazala je povećanje glavnih taktičko-tehničkih parametara i potvrdila ispravnost implementiranih rešenja. Tako se proces razvoja ruske PVO uspešno nastavlja i ruska vojska redovno dobija nove raketne sisteme protivvazduhoplovne odbrane, a redovno se vrši modernizacija masovno proizvedenih sistema. Sve to omogućava održavanje baterija protivvazduhoplovnih sistema na potrebnom kvantitativnom i kvalitativnom nivou koje zahteva ruska vojska, kao i poboljšanje njihovih glavnih taktičko-tehničkih karakteristika. Hibridni sistem protivvazduhoplovne odbrane 96K6 Pancir S1 je u službi ruske vojske već duže vreme i masovno se proizvodi za potrebe u specijalnoj operaciji i za izvoz. Za to vreme tulski KBP je u više navrata poboljšao svoj dizajn Pancir S1, vršio manje nadogradnje i razvio potpuno nove verzije ovog sistema PVO. Iz najnovijih izveštaja postalo je poznato da je raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane ponovo podvrgnut poboljšanjima. Prema izjavi predstavnika kompanije Visoko precizni sistemi, nakon najnovijih poboljšanja, raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1 postoje efikasniji u borbi protiv najtežih ciljeva karakterističnih za savremene borbene operacije. Međutim, specifične karakteristike i metode kojima su postignuta ova poboljšanja nisu navedene.
Ipak, glavni pravci i putevi razvoja sistema PVO pancira S1 su dobro poznati i moguće je tačno razumjeti kako je nedavno njegovo usavršavanje izvedeno. Najverovatnije, to nije uključivalo radikalno prepravljanje dizajna ovog hibridnog sistema PVO, niti zamjenu ključnih sistema ili oružja. Može se pretpostaviti da su neke hardverske komponente sistema, kao što su radari i računarski sistemi, nadograđene i softverski i hardverski. Međutim, ova modernizacija verovatno nije bila radikalna i bila je ograničena na zamjenu pojedinačnih jedinica i promjene osnovnih komponenti sistema. Istovremeno, izvršena su značajna ažuriranja softvera i sprovedena je njegova implementacija. Uz njihovu pomoć, programeri su naučili elektroniku da otkrije i prati složenije ciljeve sa smanjenim poprečnim radarskim odrazom i visokom manevrabilnošću u letu. Ovakav pristup omogućava ažuriranje raketnog sistema protiv vazduhoplovne odbrane i poboljšanje njegovih individualnih tehničkih, borbenih ili operativnih karakteristika. Istovremeno, to ne zahtjeva veliku promjenu u proizvodnoj liniji i ne nameće ograničenja za upotrebu ovih sistema PVO u trupama ruske vojske. Najnovija serija raketnih sistema protiv vazduhoplovne odbrane, Pancir S1, uprkos svim inovacijama i poboljšanjima, uglavnom zadržava svoj nekadašnji izgled. Oni nemaju vidljive razlike s polja od ranije proizvedenih pancira S1. Međutim, ranije tulski KBP je razvio nekoliko projekata za duboku modernizaciju pancira S1. U ovim projektima zadatak poboljšanja performansi je rešen zamenom elemenata sistema, uvođenjem novih komponenti i drugim promjenama. Kao rezultat toga, tehnički izgled i arhitektura pancira S1 značajno su se promijenili. Jedna od ključnih oblasti razvoja raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane pancir bila je potraga za novim platformama. Serijski izrađeni sistemi pancir su instalirani na šasi kamiona kompanije Kamaz, ali su ponuđene i druge opcije sa sopstvenim karakteristikama. Za arktičke jedinice raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane pancir SA je stvoren na osnovu transportera DT-30 u dva dela povezanih s globnom vezom. U projektu Pancir M hodni deo sistema je potpuno odbačen u korist fiksnog postolja montiranog na nosaču broda. Najbrži i najdelotvorniji način modernizacije sistema PVO Pancir S1 je zamjena ključnih elektronskih komponenti. U različitim verzijama pancira korišćeno je nekoliko tipova radara za detekciju. Računarski sistem je također razvijen i optoelektronska sredstva su također zamenjena. U svim slučajima cilj je bio da se povećaju ključne karakteristike i kao rezultat borbena efikasnost u pogađanju ciljeva. Na primjer, opseg detekcije ciljeva u vazduhu prvih verzija pancira S1 nije prelazio 40 km, dok se kod posljednje verzije pancir SM koristi radar sa dometom od 75 km. Osnovna verzija raketnog sistema protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1 opremljena je kombinovanim oružjem, dva automatska topa 2A38 kalibra 30 mm i 12 raketa kratkog dometa 57E6E. Kako se početni sistem Pancir S1 razvijao, naoružanje kojim je opremljen je više puta menjano. Tokom razvoja arktičke modifikacije pancira SA, topovi su odbačeni, a sačuvane količine i nosivost su korišćeni za instaliranje 6 dodatnih raketa. Nedavno je predstavljeno transportno i borbeno vozilo pancir SM-TBM,
koje je dobilo borbeni modul bez osmatračkog radara za detekciju ciljeva i bez topova. Za borbu protiv dronova se koriste nove manje rakete TKB-1055 u manjim lansirnim cevima, dok su zadržani veće rakete 57E6 i 57E6M. Ove manje rakete TKB-1055 mogu da uništavaju malogabaritne dronove na daljinama od 500 do 7000 metara i na visinama od 15 do 5000 metara. Lansirni modul sistema PVO Pancir SMDE može da lansira do 48 ovih raketa u jednom borbenom kompletu. U ovoj najnovijoj verziji Pancira sam objavio rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Istovremeno, borbeni komplet raketa je povećan na 24, to jest on je udvostručen. Raketno naoružanje sistema PVO Pancir S1 se takođe poboljšava. Pre nekoliko godina, pored glavne rakete 57E6E, razvijena je i nova proizvod TKB-1055, u javnosti nazvana XR. To je vođena raketa male veličine, dizajnirana da uništi manevarske ciljeve male radarske odrazne veličine, kao što su bespilotne letelice u radijusu od 7 km. Sa stanovišta ukupne arhitekture, raketni sistem protivvazduhoplovne odbrane Pancir S1 je skup modula za različite namene. Svaki od ovih modula obavlja svoje zadatke i može se nadograditi ili zameniti sličnim ako je potrebno. Ovi principi se aktivno koriste u razvoju porodice raketno-topovskih sistema Pancir. Kompanija proizvođač redovno vrši manja poboljšanja i vrši manje nadogradnje koje ne utiču na serijsku proizvodnju sistema. Istovremeno razvijaju se projekti obnove u punom obimu sa značajnim inovacijama. Glavne modifikacije Pancir S1 su već ušle u upotrebu, masovno se proizvode i aktivno se koriste u borbenoj zoni. Istovremeno razvijaju se projekti obnove u punom obimu sa značajnim inovacijama. Glavne modifikacije Pancir S1 već su ušle u upotrebu, masovno se proizvode i aktivno se koriste u borbenoj zoni. Istovremeno razvijaju se projekti obnove u punom obimu sa značajnim inovacijama. Glavne modifikacije Pancir S1 već su ušle u upotrebu, masovno se proizvode i aktivno se koriste u borbenoj zoni. Ostale modifikacije su još uvek u fazi testiranja, ali njihova dalja sudbina je već jasna. Pored toga, može se očekivati da će Tulski konstruktorski biro KBP i srodni razvojni biroji u bliskoj budućnosti predstaviti nove opcije za razvoj originalnog pancira. Ono što je zanimljivo za nas, da je predsjednik Srbije u više navrata nagovestio modernizaciju jedne baterije pancira S1E u vojsci Srbije. Kada je u Srbiji bilo obelodanjeno da su kupljene još dve baterije modernizovane verzije Pancir S1M u Rusiji, bilo je rečeno da će i postojeći Pancir S1E u vojsci Srbije biti modernizovan i doveden na ovaj standard. Međutim, kako je vreme proticalo, postalo je jasno da od uvoza novih tipova raketa i elemenata sistema iz Rusije za završetak ovog posla zbog sankcija neće biti ništa. Nakon toga predsjednik Srbije izjavio da će se to odraditi domaćim snagama. Kako je od tog obećanja prošlo skoro godinu dana, jasno je da ni ta varijanta nije izvesna, jer očigledno da srpska namjenska industrija bez izdašne pomoći proizvođača pancira nije u mogućnosti da iznese posao modernizacije ovog složenog borbenog sistema. Sve u svemu, Srbija svakako treba da u bilo kojoj varijanti osposobi postojeću bateriju Pancir S1E raketama koje su u stanju da pogađaju nisko leteće, malogabaritne ciljeve,
koji lete malim brzinama i pritom manevrišu u vazduhu poput raznih tipova kamikaza dronova, kako bi se omogućilo da ovi sistemi efikasno deluju po pretnjama u vazduhu, koje su danas na modernom bojištu najzastupljenije.